Dešavanjima protekle nedelje prednjačile su dve premijere, a mi izdvajamo sumnjivo lice u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Ostanite uz nas i saznaćete ko se gde pojavio i sa kim. U četvrtak je otvoren još jedan tatu centar u Beogradu. A žurku povodom otvaranja posetili su mnogi poznati, koji planiraju da naprave nove crteže na telu.